U skladu sa zakonom, zastave će biti spuštene na pola koplja. Apelujemo da mediji, ugostiteljski objekti program prilagode danu žalosti, navodi se u saopštenju za javnost. U sudaru borbenog vozila Vojske Srbije i putničkog automobila na putu između Kraljeva i Raške u mjestu Bojanići, koji se dogodio u subotu oko 13 časova, poginulo je 5 osoba, a jedna je povrijeđena. Stradali su vozač putničkog automobila DL star 33 godine, njegova djeca LL 10, LL 7, ML 1 godina, kao i putnica DK 27 godina stara, dok je njegova supruga ML stara 32 godine povrijeđena. Ona je na sopstveni zahtjev otpuštena na kućno liječenje. Oni su živjeli u Raški, ali će utorak biti sahranjeni na pravoslavnom groblju Šestovo u Novom Pazaru, gradu u kojem su i rođeni. Zbog sumnje da je izvršio teško krivično djelo protiv bezbjednosti javnog saobraćaja, policija u saradnji sa Višim javnim tužilaštvom u Kraljevu zadržala je vozača MV starog 54 godine, koji je upravljao vozilom Vojske Srbije. Njemu je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Kraljevu na dalje postupanje, navela je policija.